oni poznati talasi sa fudbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba se plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Kraj utakmice. Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite emisiju BHT Sport. Nakon dva dana pauze, naše najbolje rukometaše sutra očekuje duel protiv Bjelorusije. Ova reprezentacija i naš protivnik u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u duelu u Minsku odigrali smo neriješeno. Kolega Zoran Šuko je sa selektorom Draganom Markovićem razgovarao o situaciji u reprezentaciji te sutrašnjoj utakmici. Selektore, već posle Hrvatske, odnosno prije meča sa Hrvatskom, bilo je vidljivo da je momke potresao ona krađa ona protiv Tunisa i vidjelo se da nemaju motiva da igraju. Da li i na koji način mislite da ih motivišete za prezident kup? Pa dobro, evidentno je, tuži smo još uvijek svi pogođeni. Kratak je period bio do utakmice s Hrvatskom, da se mi oporavimo i psihički i fizički, vidjelo se da je ostalo traga na nama svima. Velike ciljeve sebi zacrtali, potonuli na kraju ko broda, ali dobro, sigurno da imamo ispred sebe prezident kup koji, hajmo reći, možda ništa slabiji nego ove ekipe u grupi i novo dokazivanje, nova igra, ovo moramo što prije zaboraviti. S jedne strane možemo gledati i pozitivno i možemo se radovati i ponosno ići odavde, ali evo, od ovih zadataka moramo se i prezident kup pokazati, tako da vraćamo se kući. Naredni protivnik je Bjelorusija, o njima znamo sve, igrali smo krajem oktobra, bilo je neriješeno, mogli smo da dobijemo, sada imaju Rutenku, šta mislite o njima? Pa dobro, imaju onda Rutenku. Rutenka je jedan od odličnih njihovih igrača, on se odigrao fantastično ovaj turnir, kako oni, tako Rusija i Čehoslovačka, tu nema slabog protivnika. S druge strane, igrali smo i mi 3-4 odlične utakmice, bit će sigurno teška utakmica, sad je pitanje ko će se psihički bolje spremiti, mi ili oni, i oni su potonuli sigurno nakon ovog neprolaska dalje. Podsjećamo da se utakmica Bosna i Hercegovina-Bjelorusija igra sutra u 15 sati uz direktan prenos na našem programu. A poznata su 4 učesnika četvrtfinala svjetskog prvenstva u rukometu. Prvo su među 8 najboljih prošli Slovenija, pobjedivši Makedoniju sa 30-28, a domaćin Katar Austriju sa 29-27. Prve utakmice osmine finala na svjetskom rukometnom prvenstvu ponudile su sjajan rukomet. Pomalo neočekivano, najinteresantnije i najneizvjesnije bilo je u duelu između Hrvatske i Brazila. Južnoamerička reprezentacija je pružila veliki otpor jednom od favorita takmičenja i na kraju je poražena samo sa jednim golom razlike. Hrvatska je odlično počela utakmicu i činilo se da će ovaj susret ići u jednom smjeru. Međutim, kombinovanom odbranom Brazilci su se uspjeli vratiti, povesti u nekoliko trenutaka, ali snage na kraju za veliko iznenađenje nisu imali. Završilo je 26-25 uz ključni pogodak Domagoja Duvnjaka. Hrvatska će u četvrtfinalu igrati sa boljim iz sutrašnje utakmice Švedska-Poljska. Aktuelni svjetski prvaci Španci, prema očekivanju, lagano su se obračunali sa reprezentacijom Tunisa. Rezultat je bio 28-20, te Španci u četvrta Island-Danska. U ranijem terminu su igrane dvije utakmice. Uz veliku podršku sa tribina, Katar je ostvario najbolji rezultat u historiji. Katarani su bili bolji od Austrije rezultatom 29-27, iako su se Austrijanci dosta dobro držali većim dijelom utakmice. U četvrtfinalu Katar igra sa boljim iz duela Njemačka-Egipat. Također, izuzetno zanimljivo bilo je u susretu bivših jugoslavenskih republika, Slovenije i Makedonije. Viđena je velika borba i na kraju zaslužena pobjeda Slovenaca rezultatom 30-28. Ovo je bila možda i posljednja prilika za sjajnu generaciju makedonskih rukometaša predvođenih Kirom Lazarovim da izbore plasman na olimpijske igre. Slovenija će u srijedu u četvrtfinalu igrati sa boljim iz duela Francuska-Argentina. Kada je u pitanju naša reprezentacija, sutra počinje takmičenje u prezident kupu. Protivnik je dobro poznat Bjelorusija, reprezentacija sa kojom smo nedavno igrali u kvalifikacijama za plasman na prvenstvo Europe. Meč počinje u 15 sati po našem vremenu, naravno uz direktan prijenos u programu BHT-a. U utorak će naši momci završiti takmičenje u Kataru, kada će igrati za plasman ili za 17. ili za 19. poziciju. Iz Katara za BHT Sport, Velic Pao.
Košarkaši i Gokej doživjeli su 14. poraz u regionalnoj ligi. Od našeg prvaka bolji je bio Partizan u Beogradu, slavivši rezultatom 74-65. Meč u kojem su crno-bijeli svakako i bili favoriti, Beograđani su ipak dobili teže nego su očekivali. Iako su domaćini nekoliko puta bili na dvocifrenoj prednosti, naš prvak se nije predavao i u posljednjoj četvrtini stigao je na -2. Ipak predvođeni prepunim pionirom i 7000 navijača, Partizan je uspio izdržati posljednji nalet i Gokej i upisati pobjedu rezultatom 74-65. Najbolji igrač meča bio je Jones, a najbolji strelac na utakmici Čakar i Gokej. Našeg prvaka u narednom kolu 2. februara očekuje duel sa Metalcima. Ovome dodajmo i da je u ženskoj regionalnoj ligi play-off poražen od Medveščaka sa 88-64, dok je Čelik pobjedio Trešnjevku sa 76-48. Odigrano je 15. kolo košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Sparsi su i dalje neprikosnoveni, a 15. trijumf upisali su protiv Bosne i Royala rezultatom 72-68. Širok je pobjedio Leotar sa 63-51, dok je Kakanj ostvario gostujuću pobjedu protiv Građanskog sa 75-70. Mostarski Zrinski, kao i Tuzlanska Sloboda, također su bili uspješni u gostima, pobjedili su Čelik, odnosno Heo. Mladost je bila bolja od Varde sa 73-53. Košarkaši Čelika poraženi su u Zeničkoj areni od Mostarskog Zrinskog u 15. kolu prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše rezultatom 66-88. Imperativ pobjede, koja bi mu mnogome povećala šanse za opstanak u društvu najboljih timova i naredne sezone, imali su košarkaši Čelika. S druge strane, košarkaši Zrinskog utakmicu su ušli rasterećeni, što im je na kraju donijelo bodove koji ih ostavljaju u trci za plasman u Ligu za prvaka. Od prve minute, gosti iz Mostara bili su bolji tim na terenu. Prvu četvrtinu završili su vodstvom od 23-14. U drugoj četvrtini domaći su zaigrali malo bolje, ali nedovoljno da ugroze vodstvo Zrinskog. Na odmor se otišao kod rezultata 37-47 u korist gostiju. I nakon pauze Mostarci diktiraju tempo igre. Treća četvrtina okončana je prednošću Zrinskog 7 poena, 18-25, i već tada je bilo jasno da će košarkaši Čelika pretrpjeti novu blamažu. U posljednjoj četvrtini Zrinski je povećao prednost za dodatnih 5 poena, 11-16, tako da je u Zeničkoj areni završeno Čelik Zrinski 8. Najefikasniji igrač na terenu bio je Vedran Princ iz Zrinskog, koji je ubacio 24 poena, dok je kod domaćih najbolji pojedinac bio Ivan Opačak sa 20 ubačenih poena. 11. porazom u sezoni, košarkačima Čelika ostale su samo teoretske šanse da izbore opstanak u elitnom rangu takmičenja i naredne sezone. Za ekipu Zrinskog, pobjeda u Zenici bila je 8. sezonska i dodatno im je povećala šanse za plasman u Ligu za prvaka Bosne i Hercegovine. Djevojke su igrale mečeve 10. kola. Jedinstvo Brčanka 81-57, Orlovi Rudar 59-52, Sloboda Željezničar 57-53, Banovići Impuls 66-53 i Bugojno Mladi Krajišnik 64-61. Jedinstvo BH Telekom ostvarilo i 9. uzastopnu pobjedu. Sastav iz Tuzle savladao ekipu Brčanke sa utakmici u kojoj još jednom nije bilo previše izbuđenja. Domaći igračice potvrdile su ulogu favorite i nastavljaju s uspjesima. Međutim, u prve dvije četvrtine utakmice gošće iz Brčkog su dobro parirale domaćinu i zahvaljujući igri Nataše Kajtas držale su priključak. Ona je ujedno bila i najbolja igračica svoje ekipe. Jedinstvo je dobilo prvu četvrtinu sa 24-18, a drugu sa 20-15. Ipak u nastavku susreta kvalitet Jedinstva je došao do izražaja i treću dionicu su Tuzlanke odigrale odlično. Taj period je tim trenera Mare Lakić-Brčaninović odigrao punom snagom i definitivno su slomile otpor protivnika. Taj dio utakmice Jedinstvo je okončalo svoju korist sa 26-11, što je bilo dovoljno da se zabilježi još jedna uvjerljiva pobjeda u prvenstvu. U posljednjoj četvrtini bilo je dosta prostora da se prilika da igračicama slupe, a u tom dijelu gošće su tek minimalno ublažile visoko vodstvo domaćih košarkašica. Sa 25 Kanović, a Melisa Brčaninović je postigla 21 koš. Kod gošći bolja od ostalih bila je Nataša Kajtas sa 23 ubačena poena. Najbolji svjetski skijaši skakači okončali su vikend u Saporu. Roman Kudelka je ostvario četvrtu pobjedu ove sezone, a u Japanu je slavio skokovima od 133 i 132 metra.
Iako je dvostruki olimpijski pobjednik Kamil Štoh u prvoj seriji oborio rekord skakaonice skočivši 140 metara, 125,5 metara u drugoj seriji mu je bilo dovoljno samo za drugo mjesto. Petar Prevc je završio treći, a prvi put nakon 6 uzastopnih takmičenja Štefan Kraft nije završio na podijumu, ali je zadržao vodstvo u generalnom poretku skakača. Odlični i uzbud Australiju u tenisu. Nakon eliminacije Rogera Federera, Andrea Seppi nije uspio otići još jedan korak dalje u Melbourneu. Rafael Nadal i Andy Murray plasirali su se u četvrtfinale, a nove nastupe u okviru svjetskog kupa imali su danas skijaši i skijašice. Andrea Seppi je protivnika Kirgiosa imao 2-0 u setovima, no nije izdržao. Australac grčkih korijena osvojio je naredna tri seta sa 6-3, 7-6 i 8-6 i odjurio u svoje prvo četvrtfinale u Melbourneu u karijeri. Kirgios će za polufinale igrati protiv Andya Murraya, koji je protiv Dimitrova odigrao sjajan meč prepun preokreta. Murray je pobjedio sa 3-1 u setovima, iako je Bugarin u četvrtom imao 5-2, no Škotlanđanin je došao do velikog preokreta i na kraju pobjede. Tomaš Berdih je također među 8 najboljih. Najbolji češki teniser slavio je sa 3-0 protiv Bernarda Tomića po setovima 6-2, 7-6 i 6-2. Svoje 8. četvrtfinale Australian Opena u karijeri pobjedom protiv Kevina Andersona od 3-0 u setovima. U ženskoj konkurenciji Eugene Bouchard je među 8 najboljih, kao i Simona Halep, savladavši Janinu Wickmayer sa 6-4 i 6-2. Ekaterina Makarova je također u narednom kolu, kao i Marija Šarapova. Ruskinja je razbila Shuai Pen sa 2-0 po setovima 6-3 i 6-0. Lindsay Vonn pobjednica je super veleslaloma voženog u švicarskom St. Moritzu. Utrku je završila za minutu i 23 sekunde. Ovo je peta pobjeda Amerikanke u St. Moritzu, od čega treća u super veleslalomu. Drugo i treće mjesto pripalo je Austrijankama. Anne Fenninger je zaostala 24 stotinke za pobjednicom, dok je treću poziciju ugrabila Nicole Hosp. Vodeća ukupno u poretku svjetskog kupa Slovenka Tina Maze osvojila je tek 17. mjesto. U poretku Super G-a i dalje vodi Fenninger, Lindsay Vonn je sada treća, ima 12 bodova manje. U ukupnom poretku svjetskog kupa Tina Maze i dalje ubjedljivo vodi, ima 908. Hargin konačno je upisao prvu pobjedu u svjetskom kupu i to u Kitzbühelu. Marcel Hirscher je bio drugi sa 49 stotinki za ostatka, dok je vodeći u poretku slaloma Felix Neureuther na kraju bio treći. Sa ovim drugim mjestom i novih 80 bodova, Hirscher je povećao prednost u ukupnom poretku svjetskog kupa. U NBA ligi odigrano je 5 utakmica i u svih 5 su slavili domaći timovi. Bez bolesnog Mirze Teletovića, Brooklyn je doživio katastrofu na gostovanju kod Jute, bilo je 108-73. Triumfe su upisali Portland, Memphis, Charlotte i Milwaukee. Portland je pobjedio Washington, za koji je Paul Pierce postigao 2000. trojku u karijeri i tako postao četvrti igrač u istoriji lige kojim je to pošlo za rukom. Počelo je takmičenje u reliju. Sebastian Ogier nastavio tamo gdje je stao u 2014. Francuz je upisao novu pobjedu, treću zaredom na reliju Monte Carla. Ogier je svoju 23. pobjedu u karijeri ostvario ispred Finca Andreasa Mikkelsena iz Norveške. Zanimljivo je da su sva tri mjesta na podijumu osvojili vozači za volano Volkswagen Pola. Sebastian Loeb, sedmerostruki pobjednik relija Monte Carlo, a koji u svom povlačenju prije 3 godine najavio učestvovanje u odabranim trkama, osvojio je 8. mjesto. Naredna trka svjetskog kupa u reliju je u stvari i jedini pravi zimski reli, a vozi se u Švedskoj od 12. do 15. februara. Na kraju emisije, nažalost, tužna vijest. Naime, 16-godišnji košarkaš bihaćke ekipe Bosna XXL preminuo je tokom jutrošnjeg treninga. Mladom igraču pozvalo je na treningu, a ljekari, nažalost, nisu uspjeli spasiti njegov život. Mjesto i vrijeme ukopa bit će objavljeno naknadno. Toliko za večeras.